إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika, Allahovog miljenika Muhammeda alaihi salatu wassalam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Večerašnje predavanje, braćo moja draga, je uvodno predavanje u jedan kraći serijal predavanja u kojem ćemo govoriti malo opširnije o najvećem iskušenju koje će zadesiti čovječanstvo od kako je stvoren Adem alejhi salatu wassalam pa sve do sudnjega dana. Govorit ćemo o smutnji i iskušenju Mesihi Dejjala. Na samom početku, u uvodnom dijelu, neminovno je spomenuti neke faktore i činjenice koji će nam olakšati shvatanje ove tematike, odnosno činjenice koji će nam ukazati i aludirati na bitnost ove tematike. Sama tema iskušenje ili fitnetluk Dejjala zasigurno je opširna tematika. Za nju se vezuju mnoga pitanja koja bi trebalo da poznaje svaki čovjek koji vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala i koji se sprema za susret sa svojim gospodarom i koji vjeruje da će jednoga dana polagati žestoke račune pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Također, o tome bi trebalo da zna nešto više svako onaj ko se boji za svoj iman i svako onaj ko strahuje za svoju završnicu. Mu'min, vjernik, čovjek koji vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala i sudnji dan, treba da zna i da bude uvjeren da će svaki čovjek na sudnjem danu biti proživljen onako kako je umro. Možda se neko zapita zašto ćemo citirati ovaj hadis i nekoliko narednih. Braćo moja draga, čovjek treba da zna i da vjeruje, da bude ubijeđen da će proživljen biti na sudnjem danu onako kako je preselio. Zašto nam je to bitno? Iz razloga. Čovjek može biti pokoran Allahov rob 60 godina. Pa ga Allah iskuša na kraju života, počini djelo koje izvede pa se ne pokaje, on će tako biti proživljen na sudnjem danu. Kakva je veza ovoga sa Dejjalom? Velika veza, braćo moja draga, ako Allah subhanahu wa ta'ala nekoga iskuša time da doživi vrijeme kada će se pojaviti Dejjal. Ako je prije toga čitav život bio dobar vjernik, ali tada padne na tom iskušenju, on će na sudnjem danu biti proživljen pod zastavom Dejjala. Na osnovu, znači ovo sve što spominjemo, zaključili smo na osnovu riječi Allahov poslanika koji zabilježio Imam Muslim od Džabira radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik kazao: "Yub'athu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alayhi." Svaki čovjek na sudnjem danu će biti proživljen onako kako je preselio. Također, čovjek vjernik bi trebao da strahuje za svoju završnicu i da zna da se djela na sudnjem danu, kao što i kod nas ovdje na dunjaluku, se vrednuju po završnicama. Pogledajte primjera radi, evo rećemo utakmica. 90 minuta može biti 2-0. I ako u zadnjoj minuti oni koji su dobili 2-0 zakucaju 3 gola, oni su pobjedili. Znači i na dunjaluku i na ahiretu djela se vrednuju po završnicama. A čovjek vjernik bi trebao tome da posvećuje veliku pažnju. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam također u hadisu koji je zabilježio Buharija i Muslim:
zaista će neko od vas raditi djela stanovnika dženneta. Ali kaže, to je samo u očima ljudi djelo stanovnika dženneta. Ali on kaže u osnovi od stanovnika džehennema. A drugi će, kaže, raditi djela od stanovnika džehennema. Ali kaže, to je samo u očima ljudi djelo stanovnika džehennema. A on je, kaže, u osnovi džennetlija. I kaže Allahu poslanik na kraju tog hadisa, innamal a'malu bil khawatim. Zaista se djela vrednuju po završnicama. Djela se, braćo moja draga, u ovoj našoj vjeri vrednuju po završnicama. Poslušajte također hadis koji zabilježu Imam Buharija i Muslim od Bara ibn Aziba, da vidimo i da potvrdimo tu činjenicu da se djela u islamu vrednuju po završnicama. Kaže Bara ibn Azib, Allahu poslanik jedne prilike krenuo u džihad. I dolazi mu čovjek nevjernik i kaže, čovjek koji je bio spreman za borbu, čak ga opisuje Bara ibn Azib, imao je kacigu na svojoj glavi. Pa kaže Allahu poslaniče, da li da idem u borbu, a nakon toga da primim islam? Ili da primim islam pa da idem u borbu? Allahu poslanik kaže, prvo primi islam pa idi u borbu. Pa je prihvatio islam i otišao u borbu. Pa je preselio kao šehid inšao. Kaže Allahu poslanik, uradio je malo, ali će biti nagrađen mnogo. Čovjek čitav život bio u širku, u nevjerstvu i samo prihvatio islam, otišao u borbu možda par sata. I Allahu poslanik za njega kaže, radio je malo, ali će biti nagrađen mnogo. Ovi argumenti, braćo moja draga, koji spominjemo, ne bi se smjelo desiti da ih pogrešno shvatimo. To nikako ne znači da čovjek treba čitav život griješiti, pa na kraju početi činiti dobra djela i gotovo. Ne. Mi ovim hadisima želimo kazati da životni moto vjernika treba biti kontinuirano činjenje dobrih djela. Kako bi, kada god ga zadesi smrt, zadesila ga u činjenju dobrih djela. To je skoro jedini način da čovjek sebi obezbijedi sigurnu završnicu. Ni u kom slučaju nije ispravno shvatati ove hadise da čovjek treba činiti grijehe pa na kraju kazati ja ću uspjeti na kraju se pokajati. Ne. Ispravno shvatanje ovih hadisa jeste da čovjek treba čitav život kontinuirano da čini dobra djela i ako Bog da kao takav nadate se da će otići sa lijepom završnicom. Također, mu'min, vjernik, onaj koji vjeruje u Allaha i sudnji dan, ne bi trebao, braćo moja draga, da bude opsjednut svojim djelima. Ne bi trebao da bude uništen. To je, braćo moja draga, jedno veliko iskušenje današnjeg vremena. Ako neko sada prakticira vjeru, to ne mora značiti da će ostati takav i da će umrijeti na tome. I ne smijemo nikako, braćo moja draga, da budemo opsjednuti time i da smatramo da smo kupili kartu za džennet. Pogledajte samo kratku historiju, nekih 5-6 godina, pa ćete vidjeti koliko je ljudi koji su jedan period prakticirali vjeru i bili čvrsti u vjeri. Ali taj maraton, životni maraton, posustali su u njemu, pa su zapostavili na kraju krajeva prakticiranje vjeri. Zato kažemo, opasna, veoma opasna bolest jeste da čovjek bude opsjednut svojim djelima. Pogledajte ovaj hadis koji također treba ispravno shvatiti. Hadis koji je zabilježio Buharija i Muslim od Ibn Mes'uda radijallahu ta'ala. Kaže Allahu poslanik, tako mi onoga pored kojeg nema drugog Boga. Među vama ima ljudi koji će raditi djela stanovnika dženneta. Do te mjere, pogledajte tog opisa, kaže Allahu poslanik, do te mjere će raditi djela stanovnika dženneta, kaže da će između njih i dženneta biti samo podlaktica. Podlaktica u arapskom je od ovda do ovdje. To je 45 cena. Toliko čovjek blizu dženneta, još samo korak. Pa kaže Allahu poslanik, فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ, pa će ga preteći knjiga, pa će ga preteći sudbina, Allahova odredba. Ne da mu je Allah naredio da to čini, već je Allah samo znao da će tako se ponašati. Kaže, pa će početi raditi djela stanovnika džehennema i ući u džehennem. Pazite, do dženneta samo podlaktica i ode u džehennem. A kaže Allah poslanik, a ima ljudi koji će raditi djela stanovnika džehennema. Do te mjere, kaže, da će između njih i džehennema biti podlaktica. Pa će ih, kaže, فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ, pa će ih preteći knjiga, pa će početi raditi djela stanovnika dženneta, pa će ući u džennet. Zato, braćo moja draga, znači opasna, veoma opasna bolest da se čovjek umisli.
Ako vidiš da si na pravom putu i prakticiraš vjeru, ne smiješ se uzdizati, niti oholiti, već moli Allaha da te učvrsti, jer Allahu poslanik koji je izuzetno mnogo bolji od nas, jedna od najčešćih dova koju je učio jeste Ja muqallibel qulubi wal absar thabit qalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca ljudi, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Ako je Allahu poslanik upućivao tu dovu, onda mi smo mnogo preći. Zato, braću moja draga, kažemo, rezimiramo. Čovjek vjernik koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i sudnji dan, treba da zna da će biti proživljen na sudnjem danu onako kako je preselio. Jedna stvar. Druga stvar. Djela u islamu se vrednuju po završnicama. Čovjek kako bi mogao priuštiti sebi dobru završnicu? Skoro jedini način jeste da čitav život kontinuirano bude pokoran i u kojem god momentu da mu smrt doće mu, a on je obezbijedio sebi dobru završnicu. I na kraju, mu'min, vjernik, ne smije da se oholi zbog onoga na čemu je sada, već treba da moli Allah subhanahu wa ta'ala da ga učvrsti u svemu tome. Što se tiče konkretno naše ove tematike iskušenja Dejjala, za nju se, braćo moja draga, vezuju mnoga pitanja koja bi trebao da zna svaki čovjek. Iako je generalno malo ljudi koji poznaju detaljno tu tematiku, a vjerujte da nas nepoznavanje te tematike može koštati veoma skupo. U tih 40 dana koji će Dejjal proboraviti na zemlji, mnogi ljudi će se pokolebati i ostaviti ono na čemu su bili čitavog života. Pa primjera radi, vezano za tu tematiku, jesu sljedeće stvari. Gdje i kada će se Dejjal pojaviti? To bi trebao da zna vjernik. Trebao bi da zna njegov opis, što obuhvata svakako njegov tjelesni izgled. Da zna iskušenja s kojima će doći. Također, vjernik bi trebao da zna koliko će Dejjal ostati na zemlji, kojom brzinom će se kretati i da zna gdje će sve doći, odnosno da zna gdje neće doći, odnosno u koja mjesta Dejjal ne može ući. Također, trebao bi da zna čovjek vjernik kako ga prepoznati i na kraju krajeva kako se od njega zaštititi. Trebao bi da zna zašto je Dejjal najveće iskušenje od kako je Adem stvoren do sudnjega dana. Evo sada ja kada bih upitao da li neko od vas zna zašto je iskušenje Dejjala najveće iskušenje do sudnjega dana od Adema do sudnjega dana, da li bi neko mogao precizno odgovoriti? Sumnjam. Također, veoma potrebno čovjek da zna da li je Dejjal sada živ i da li je bio živ za vrijeme Božih poslanika, alejhi salatu vesselam. I na kraju krajeva jedno interesantno pitanje, za vrijeme Božih poslanika postoje čovjek koji se zvao Ibn Sejjad, za kojih su izrečeni mnogi hadisi i na kojih se sumnjalo da je Dejjal. Znači, da li čovjek vjernik zna da li je ta osoba bila Dejjal ili nije? Što se tiče konkretnog predavanja, moramo spomenuti nekoliko faktora, kazali smo, koji će nam olakšati shvatanje ove tematike. Prva stvar, islamski učenjaci kada govore o predznacima sudnjeg dana, dijeli predznake u dvije skupine. Mali predznaci sudnjeg dana i veliki predznaci sudnjeg dana. Zašto nam je ovo potrebno? Potrebno nam je iz razloga što velik broj islamskih učenjaka, od kojih jedan je Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, rahmetullahi alihi, je smatrao da je prvi veliki predznak sudnjeg dana dolazak Dejjala. I zato govorimo o Dejjalu, zato što je to po velikom broju islamskih učenjaka prvi veliki predznak sudnjeg dana. A veliki predznaci sudnjeg dana, braćo moja draga, kada nastupe, dolazit će velikom brzinom jedni za drugi. Baš kao kada imate konac na kojem su, znači, bobice. Pa kada prekinete taj konac, kako bobice padaju, jedna iza drugi, tako će dolaziti veliki predznaci sudnjeg dana jedan za drugim. I to nije moje poređenje, jer ja se ne bi sjetio takvo poređenje spomenuti, to je poređenje Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Allahu poslanika alejhi salatu vesselam u hadisu koji je Šejh Albani ocijenio vjerodostojnim od Abdullah ibn Amra se prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao:
Preznaci sudnjeg dana su kao zrnjevlje nakičeno na konac. Kada pukne konac, slijedit će jedni drugi. Znači, tako će veoma brzo dolaziti. Zato nam je interesantno da govorimo o Deđalu kao prvom predznaku, velikom predznaku sudnjega dana. Sada se postavlja jedno pitanje, a to je vrijeme u kojem će se pojaviti Deđal. Da li je to vrijeme blizu ili je daleko? Normalno, odgovor na to ne možemo dati precizno. Ali možemo, braćo moja draga, spomenuti neke činjenice iz kojih ćemo shvatiti da li je to vrijeme daleko ili je to vrijeme blizu. Kako ćemo to znati? Znaćemo ako spomenimo nekoliko malih predznaka sudnjeg dana, pa kada vidimo da se izuzetno velik broj, ako ne svi, mali predznaci sudnjeg dana, ako su se obistinili, ako su se već desili, onda, braćo moja draga, je svakako očekivati da počne zrnjevlje velikih predznaka sudnjeg dana da pada jedno za drugim. Pa pogledajte samo nekoliko malih predznaka sudnjeg dana da napravimo tu komparaciju i da vidimo jesu li se ti predznaci, mali predznaci sudnjeg dana već obistinili. Primjera radi. Zar nije Allah poslanik kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ljudi ne budu natjecali u ukrašavanju džamija. Ili se ispuni ovaj predznak sudnjeg dana. Ne treba ići u Tursku, jer Turska je poznata po najšarenijim džamijama na svijetu, ali možete komotno otići kod nas u velik broj džamija pa ćete vidjeti da se ovaj predznak sudnjeg dana već poodavno ostvario. Zar nije kazao Allah poslanik, kada se izgubi povjerenje, očekujte sudnji dan? Onda mi smo već poodavno mogli očekivati sudnji dan. Kod nas je, braćo moja draga, već poodavno izgubilo povjerenje, pa čak kod onih koji se smatraju nosiocima vjere u ovom vremenu, izgubilo se povjerenje. Znači, kaže Allah poslanik, kada se izgubi povjerenje, očekuj sudnji dan. Znači, mi već poodavno trebamo očekivati sudnji dan. Kaže Allah poslanik, alejhi salatu vesselam, neće nastupiti sudnji dan dok se među vama ne proširi i pojavi herdž. Kažu ashabi, a šta je to herdž, Allah poslanik? Kaže, ubistva, mnoštvo ubistava. Neće nastupiti sudnji dan dok se među vama ne proširi herdž. Jer se proširio herdž, pa na svakom koraku ubijeno 10, ubijeno 20, ubijeno 50, ubijeno 100. Na svakom koraku ubijstva. Također, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, neće nastupiti sudnji dan sve dok ne bude mnogo zemljotresa. Pogledajte, samo znači kada gledate dnevnike, danas u Turskoj, sutra u Indoneziji, preko sutra u Maleziji, Japanu i ostalo. Znači non stop zemljotresi. I ovaj predznak sudnjeg dana se obistinio. Kaže Allah poslanik, zaista je od predznaka sudnjeg dana da će čovjek nazivati selam drugima. Ali kaže, neće im nazivati selam osim iz jednog razloga, a to je zato što ih, kaže, poznaje i zato što ih zna. Jel se obistinio taj predznak sudnjeg dana? Ljudi nazivaju selam jedni drugima iz jednog razloga, samo zato što se poznaju. Oni to pokazuju svojim djelima, zato što ne nazivaju selam onim ljudima koji ne poznaju, pa makar znali da su ti ljudi muslimani. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, zaista od predznaka sudnjeg dana i pojava iznenadne smrti. Pogledajte, čuješ, čovjek imao 40 godina, infarkt srca, mrtav. Ovaj čovjek imao 25 godina, moždani, 30 godina srčani. I na svakom koraku, ma kaže, nije bolovao ništa, samo legao spavat, nije ustao. Jel se obistinio taj predznak sudnjeg dana? Svakako jest. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša. Neće se dunjaluk završiti sve dok čovjek ne bude prolazio pored kabura. Pa kaže, zaustavi se pored tog kabura i govori, kamo sreći da sam ja u ovom kaburu. Pogledajte kakva su teška vremena. Zamislite kako je našoj braći u Palestini, u Iraku, u Čečini. Je li mislite da mi 92. nismo prolazili pored onih kaburova i govorili kamo sreći da nisam ja, da sam ja u ovom kaburu. Također kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam,
tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša. Neće se završiti ovaj dunjaluk sve dok čovjek ne uzme ženu i počini sa njom blud na putu. Pa će najbolja osoba i najbolji čovjek tog vremena biti onaj koji im kaže da ste se makar sklonuli tamo iza zida. Neće im kazati nemojte činiti. Kao što danas imate propagandu kada govori o sidi. Ne kažu nemoj činiti prostituciju. Već kaže koristite ono što ne trebate. I to u to vrijeme najbolji insan će biti onaj koji kaže da ste se samo sklonuli. Ne kaže nemojte to činiti. Već samo kaže da ste se sklonuli. Jesu li došla, braćo moja draga, ta vremena? Zato vidimo iz svega spomenutog iz ovih predznaka, iako je njih mnogo više, ali vidimo da se većina tih malih predznaka sudnjeg dana obistinila. U tome, braćo moja draga, je mu'džiza, potvrda istinitosti Allahu poslanika alejhi salatu vesselam i onoga čime je on došao, ali s druge strane u tome je milost Allaha prema njegovim robovima. Kako? Prvo svi znamo da niko ne zna, ni jedno stvorenje, pa čak najodabraniji poslanici ni meleki ne znaju kada će sudnji dan. Ali Allah, koji je milostiv prema svojim robovima, dao je prvo mali predznake sudnjeg dana. I svi mi njih vidimo. Pa nakon toga i veliki predznaci sudnjeg dana, kako bi se ljudi pokajali, kako bi ljudi shvatili da je blizu sudnji dan. To je Allahova milost prema njegovim robovima. Jest da ne zna se kada će sudnji dan, ali je toliko predznaka sudnjih dana da razuman čovjek će shvatiti da treba da se pokaje i da treba da bude pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala rob, jer svakog dana može nastupiti period kada se više teuba i pokajanje neće prihvatati. Također, kada govorimo o ovom poglavlju, znači sve su ovo neki faktori koji nam olakšavaju shvatanje ove tematike, treba da znamo da govor o Deđalu, da potpada pod poglavlje gajba, nevidljivog svijeta. Mi muslimani smo obavezni da vjerujemo u gajb, u pojavu Deđala, u postojanje meleka i mnoge druge stvari. Ali zašto mi ovdje ovo spominjemo? Spominjemo iz razloga da nije dozvoljeno čovjeku da govori o Deđalu osim na osnovu validnih i vjerodostojnih argumenata. Jer ne možemo mi govoriti o Deđalu na osnovu svog razuma. Jedini način kako možemo saznati nešto o Deđalu jeste objava. Da li to bilo putem Kur'ana ili putem sunneta Allahovog poslanika. Ne postoji drugi način da saznamo nešto o Deđalu. Zato ćemo mi u ovom predavanju pokušati malo više pažnje obratiti izvedbi hadisa, znači spominjanju ko prenosi koji hadis. Iako vi znate kakva je kod nas praksa na predavanjima, da uvijek spominjemo ocjene za hadise i da je generalno praksa da na mojim predavanjima se spominju samo vjerodostojni hadisi, a kada se spomeni daif hadis, onda se to obavezno spomeni. Daif hadis u većini slučajeva ja spominjem samo ako je u pitanju hadis čije značenje ispravno. Napokon dolazimo do tog nekog početka govora o Mesihi Deđalu. Na samom početku treba da znamo, braćo moja draga, da je iskušenje Deđala zasigurno najveće iskušenje koje će zadesiti čovječanstvo, ne muslimani, čovječanstvo, i da je to najveće iskušenje od kako je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Adema pa sve do sudnjega dana. Pogledajte kratko, samo malo kroz historiju, kroz šta sve je čovječanstvo prolazilo, odnosno i kroz sve šta su prošli muslimani, pa da vidite da napravimo komparaciju onda sa Deđalom. Prisjetite se samo vremena Musa alejhi salatu vesselam i vremena Faraona. Kada se Faraon proglasio božanstvom, kada je ubijao mušku djecu, a ostavljao u životu žensku djecu, sve kako bi njegov krvavi pir što duže trajao i njegovo nasilno vladanje. Pogledajte kako su to bila teška vremena, ali smutnja Deđala je gora od toga. Pogledajte neke samo historijske činjenice kroz šta sve su muslimani prošli. Primjera radi, ubijstvo Omera, Osmana, Ali, sukobi među ashabima i nekoliko bitaka u kojima učestvuju i s jedne i s druge strane ashabi. Koja je tu smutnja? Ali smutnja Deđala je teža. Nakon toga
dolazi period kada Keramita, jedna poznata sekta, pod vodstvom Ebu Tahira, El-Kurmutija, dolaze u Meku za vrijeme hađa, odnose Hađerul Esved, koji je ostao kod njih duži niz godina, pobijaju skoro sve hađije koje su te godine došli na hađ i bacaju ih u bunar Zemzema. Zamislite tog iskušenja. Nakon toga dolazi krvavi pir Tatara i njihov ulazak u Bagdad, kada su Bagdadom tekle rijeke krvi muslimanske. Nakon toga dolazi križarski ratovi. Kroz šta su sve muslimani u tim križarskim ratovima prošli? Pa evo šta danas doživljavamo na svakom koraku. I opet, braćo moja draga, sve ovo što smo spomenuli ne može se porediti sa smutnim Dejjalom. Pa neko će kazati, na osnovu čega možemo tako čvrsto i ubijeđeno govoriti da sve ove stvari, iako su to tolika iskušenja, zamislite šta smo mi prodeverali u Bosni od 92. do 95. Ali smutnja Dejjala je veća od svega toga. O tome nam govori onaj koji ne govori po hiru svome. Allahov poslanik alejhi salatu wasalam u hadisu Muslima od Hišama ibn Amira stoji da je Allahov poslanik kazao: od kako je uzvišeni Allah stvorio zemlju, od kako je stvorio Adema alejhi salatu wasalam, pa sve do sudnjega dana ne postoji veće iskušenje i veća smutnja od smutnje Dejjala. Tu su riječi onoga koji ne govori po hiru svome. Također, možemo shvatiti koliko je to bitna tematika iz mnoštva hadisa koji je izrekao Allahov poslanik u toj tematici. Pa ćete vidjeti mnogo hadisa u kojima Allahov poslanik opisuje Dejjala. Njegov fizički izgled, njegovu kosu, njegove oči, koliko dana će biti na zemlji, kakvi će ti dani biti, gdje će doći, gdje neće doći, kako ga prepoznati, kako se od njega zaštititi, kakve mogućnosti će imati. Sve je to Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo tačno i precizno, a to opet ukazuje na bitnost te tematike. Kolika je smutnja Dejjalova, na to nam također ukazuje činjenica da su svi poslanici, pazite dobro, svi poslanici od Adema alejhi salatu vesselam do Muhammeda upozoravali svoje ummete i svoje sljedbenike na smutnju i fitnu Dejjala. Kaže se u hadisu koji je zabilježio Buhari i Muslim od Abdullaha ibn Omara. Abdullah ibn Omar kaže, jedne prilike Allahov poslanik je ustao pred ljude. Pa je zahvalio Allahu subhanahu wa ta'ala onako kako doliči da se zahvali Allahu, pa je kazao: o ljudi, ja vas upozoravam na Dejjala, ali znajte da su na Dejjala ukazivali svi poslanici od Adema pa do današnjeg dana. Pa kaže Allahov poslanik, pa čak i Nuh alejhi salatu vesselam je svoj narod upozorio na Dejjala. A kaže, ja ću vam kazati nešto o njemu što ni jedan prijašnji poslanik nije spomenuo svome narodu. Kaže, znajte da je Dejjal čorav, a naš gospodar ili vaš gospodar nije čorav. Hadis je zabilježio Buharija i Muslim. Ovdje možemo spomenuti dva pitanja koja se nameću iz ovog što smo spomenuli, a to je: šta je mudrost da su svi poslanici spominjali Dejjala, a Dejjal će se pojaviti pred sudnji dan? I drugo pitanje, ako je toliko velika smutnja Dejjala, da je to najveća smutnja od vremena Adema pa do poslanika alejhi salatu vesselam i sve do sudnjega dana, je li Dejjal spomenut u Kur'anu? Postavlja se pitanje. I ako nije, zašto nije? Prvo pitanje, zašto su svi poslanici upozoravali svoj narod na Dejjala? A zna se da će se Dejjal pojaviti pred sudnji dan. Odgovor možemo shvatiti da su oni znali kolika je velika njegova smutnja, ali nisu znali da će se on pojaviti pred sudnji dan. Pa su smatrali da postoji mogućnost da će se on pojaviti u vremenu kada oni žive. Na osnovu čega smo to shvatili? Na osnovu hadisa Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, koji zabilježi ima Muslim od Neuwas ibn Sem'ana radijallahu ta'ala anhu, kaže Allahov poslanik: ako se Dejjal pojavi dok sam ja tu, ja ću se, kaže, sa njim sukobiti. Ja ću sa njim raspravljati. Ali kaže, ako se pojavi kada ja preselim,
onda svaki vjernik kaže neka sam sebe čuva, a Allah dželešanu će, kaže, pomoći svakog vjernika. Vidite iz ovog hadisa da je Allah poslanik u samom početku nije znao kada će se pojaviti Deđal, pa kaže ako se pojavi dok ja sam tu, ja ću mu se suprotstaviti. Ali ako se pojavi nakon toga, onda svako neka sam sebe čuva. Nakon toga Allah poslanik saznaje da će se Deđal pojaviti nakon njegove smrti. Drugo pitanje, je li u Kur'anu spomenut Deđal? Možemo kazati da Deđal u Kur'anu nije spomenut imenom. Ali neki islamski komentatori Kur'ana, tumači, mufesiri, kažu da se određeni ajeti u Kur'anu odnosi na njega. Pa jedan od tih ajeta jeste ajet u suri Al-An'am, gdje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala يَوْمَ يَأْتِ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنْفَعُ نَفْسًا إِيمَانُهَا لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ أَوْ كَسَبَتْ فِي إِيمَانِهَا خَيْرًا. Onog dana, kada dođu neki predznaci tvoga gospodara, nijednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati, ako prije toga nije vjerovao. Kažu u islamski učenjaci, ti ajeti koji spominje Allah dželešanu, koji kada dođu, više vjerovanje neće koristiti osim onima koji su vjerovali prije, kažu na to se odnosi hadis imama, koji je zabilježio imam Tirmidhi od Ebu Hureyri sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, 3 stvari kada se pojavi, ni jednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati, ako nije prije toga vjerovao. Pa kaže Deđal, dabe životinja i izlazak sunca sa zapada. Te 3 stvari kada se desi, više vjerovanje ne koristi osim onima koji su prije toga vjerovali. A ima učenjaka koji kažu, ovi ajeti se ne odnosi na Deđala i Deđal uopšte nije spomenut u Kur'anu, ni direktno ni indirektno. I oni kažu, zašto Allah dželešanu nije spomenuo Deđala, pa kažu, ihtiqaran lehu, ponižavajući ga i ne obraćajući na njega pažnju, znači jednostavno omalovažavajući ga, Allah dželešanu ga nije spomenuo u Kur'anu. Također, možemo spomenuti jedno interesantno pitanje, to je, zašto uzvišeni Allah takvim teškim iskušenjima će iskušati narod? A vidjet ćete sada kako će ta iskušenja biti teška. Jednostavno, braćo moja draga, da bi se vidjelo ko istinu govori, a ko laži. Kaže uzvišeni Allah u prvim ajetima sure Ankebut, Elif, Lam, Mim, Ehasiben nasu jutraku im yakulu amenna, Bohum la iftanun. Misle li ljudi da će biti ostavljeni da kažu mi vjerujemo, a da neće biti iskušani. Vjerujte, braćo moja draga. Ja sam to prepoznao na sebi, a slušao sam i od većih učenjaka i alima koji su alimi svjetskog kalibra, koji kažu, dok nisu počeli iščitavati ovu tematiku i pripremati predavanja o ovome, nisu znali veličinu iskušenja Mesih Deđala. Vjerujte, isti slučaj sa mnom. Nisam nikad, znao sam Deđal veliko iskušenje, ali kada sam počeo pripremati ovo predavanje, djelimično sam shvatio koliko je iskušenje Mesih i Deđala i zašto je to najveće iskušenje od Adema alejhi selam pa sve do sudnjega dana. Zato ćemo mi do kraja predavanja pokušati spomenuti samo nekoliko faktora i činjenica da shvatimo koliko je to iskušenje. Jer ako shvatimo koliko je to iskušenje, onda ćemo se adekvatno interesovati za tom tematikom i to će na kraju krajeva utjecati na nas da se pripremamo za taj moment. Ako ne shvatimo bitnost te tematike, onda sve ostalo zasigurno će biti mnogo manje interesantno. Pogledajte samo kako će vrijeme predvoditi Deđalu. Koje materijalne poteškoće će ljudi doživjeti. I onda dolazi Deđal koji kaže nebu, spusti kišu, a kiša pada. Kaže zemlji, nek izraste iz tebe tvoji plodovi, a zemlja to učini. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu čiju vjerodostojnost se potvrdio imam Ibn Kathir rahmetullahi alejhi. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, prije dolaska iz Deđala doći će 3 godine. Znači, bit će 3 godine prije nego što dođe Deđal. Kaže, u prvoj godini Allah dželešanu će narediti nebu, nebesima, da uskrati 1/3 kiše, a zemlji će narediti da uskrati 1/3 plodova. U drugoj godini će narediti nebu i nebesima da uskrati 2/3 kiše,
a zemlji da uskrati 2/3 plodova. A u 3. godini će, kaže, narediti nebesima da uskrati svu kišu, a zemlji da uskrati sve plodove. Kaže Allah poslanik, do te mjeri da će uginuti svaku hajvančinu na zemaljskoj kugli. Sve će uginuti. I pogledajte, u tom momentu dolazi Deđal. Pa kaže Allah poslanik u nastavku hadisa, najteža smutnja će biti kada dođe Beduinima, Arapima, kojima su izumrle njihove deve, nešto najvrijednije kod njih, pa im kaže, šta mislite kada bi vam oživio vaše deve? I to kaže debele, navrekli vimena. Vi ste mi vjerovali u mene. Oni kažu, pa normalno da bismo vjerovali u tebe, jer ne može oživjeti niko osim uzvišeni Allah. Kaže, pa će se šeitani pretvoriti u deve, pa će oni, kaže, povjerovati u njega. Pa će doći drugom čovjeku pa će mu kazati, šta misliš ako bi oživio tvoje roditelje? Da li bi vjerovao u mene? Kaže, kako ne bi? Jer ne može oživjeti niko osim gospodar. Kaže, pa će se šeitani pretvoriti u njegove roditelje, pa će povjerovati u njega, pa će biti od njegovih sljedbenika. Pogledajte tu iskušenja. Pogledajte tog iskušenja i težini tog momenta. Kako god, braćo moja draga, ti momenti su teški. S druge strane, Allahova pravda, apsolutna pravda, i tog momenta se može primijetiti. Allah je poslao Deđala kao veliko iskušenje, ali s druge strane, dao je jasne pokazatelje, koji ćemo mi, ako Bog da, sljedećih predavanja spomenuti, koje može spoznati svako, i učen i neučen, i čovjek koji zna i koji je neuk. Šta mislite? Allah dželešanu će dati da na njegovom čelu piše KFR, kafir. I to će moći pročitati svaki vjernik bez razlike bio školovan ili neškolovan. Znao čitati, ne znao čitati. Allah će dati u tom momentu da taj zakon koji je postojao prije, da ljudi ne znaju čitati, da će da u tom momentu znaju. Kao što je dao da kada je bačen Ibrahim alejhi salatu vesselam u vatru, kuni berden wa salamen ala Ibrahim, da se jedan zakon fizike ne ispuni u tom momentu, a to je da vatra gori i pali, u tom momentu taj zakon se više nije dešavao. Tako i u tom momentu Allah će dati mu'minima da mogu pročitati ono što piše na njegovom čelu, pa makar prije toga ne znali čitati. To je Allahova apsolutna pravda, braćo moja draga. Također, sastavni dio tog njegovog iskušenja, nakon tih sušnih godina, kaže da će doći kod ljudi, pa će ih pozvati da mu povjeruju da je on gospodar. Pa će, kaže, povjerovati, a on će narediti nebesima da spusti kišu. Naredit će zemlji, kaže, da svoje plodove pusti. Pa će, kaže, nebo pustiti kišu, a plodovi će izrasti iz zemlje do te mjere, kaže, da će ljudi slati svoju stoku na pašnjake. Kaže, nikada prije tako njihova stoka nije bila debela i nikada nije dolazila sa većim vimenima, nabreknutim vimenima. Pogledajte iskušenje, dobro je li to samo? Ne. Odlazi kod drugih ljudi u drugo selo, pa im kaže, vjerujte u mene, ja sam vaš gospodar. A oni kažu, ne, ti si Deđal. A kaže, onda će narediti nebo da ne spušta kišu i zemlji da ne daje plodove. Pogledajte, ljudi vjeruju. Znači, povjerovali su ono što je obavijestio Allahov poslanik, ali su sekundarno iskušani takvim teškim iskušenjima. Je li se teško, braćo moja draga, na svemu tom istrpiti? Zaista su to pokazatelji zašto je to iskušenje najteže iskušenje. Naročito ako znamo da mi živimo u vremenu kada se ljudska srca izuzetno mnogo vezuju za materiju. I na kraju, zadnja stvar koju ćemo spomenuti kao pokazatelj veličine iskušenja i smutnji Deđalovi jeste događaj koji je spomenut kod imama Muslima od Ebu Sa'ida el-Hudrija. Kaže, rekao je Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kada se pojavi Deđal, prema njemu će krenuti čovjek vjernik, mu'min. Pa će ga zaustaviti Deđalova straža. Pa će mu kazati, gdje si krenuo? Kaže, krenuo sam kod onoga koji se pojavio. Pogledajte izraza. Krenuo sam kod onoga koji se pojavio, a oni kažu, zar ti ne smatraš da je to gospodar? To je naš gospodar. A on njima, mu'min, vjernik, odgovara, kaže, zna se ko je gospodar. Pa će htjeti da ga ubiju, pa će jedan od njih kazati, kaže, ne, nemojte ga ubijati, znate da nam je naš gospodar, Deđal, naredio da ne smijemo nikoga ubiti.
pa će ga odvesti Deđalu. Pa će Deđal narediti, prvo će ga upitati, vjeruješ li da sam ja tvoj gospodar? Kaže, ne, ti si lažac, ti si Deđal, na kojeg je ukazao Allah poslanik alejhi selatu i kojeg nam je spomenuo poslanik. Pogledajte, čovjek u tom periodu kaže, kojeg nam je spomenuo. Nije on čuo poslanika, ali je pročitao hadisa Allah poslanika alejhi selatu vesselam. I tako se vjernik odnosi naspram hadisa. Kaže, ti si onaj Deđal kojeg nam je poslanik spomenuo u hadisima. Kaže, pa će Deđal se naljutiti, pa će narediti da ga tuku. Pa kada ga istuku, kaže, vjeruješ li sada? Kaže, ne vjerujem, ti si Deđal. Pa će narediti da se donese pila, pa će ga propiliti od glave do između nogu na dvije polovice. Pa će, kaže, Deđal proći između te dvije polovice. Isto danas mađoničari. Kada nešto pravi one svoje šeitanluke, kaže, evo vidite da je to istina i prolaze oni između ti neki svojih tamo šeitanluka. Kaže, proći će između te dvije polovice. Razrezan čovjek. Zamislite, to je smutnji, tog iskušenja, ljudi to gledaju. Pa će, kaže, kazati čovjeku, ustani. Dvije polovice. Kaže, pa će čovjek ustati normalno, živ. Kaže, vjeruješ li sad da sam ti gospodar? Kaže, vallahi, tako mi Allaha. Ovo što si uradio samo mi je povećalo ubjeđenje da se ti Deđal. Kaže, ovaj čovjek će reći, to su sve riječi Allahu poslanika, braćo moja draga, to nisu bajke, zabilježene kod imama Muslima. Kaže, da će taj čovjek reći ljudima, znajte da ovo što je uradio sa mnom ne može više uraditi ni s kim. Ovo imao je samo jednu opciju da može uraditi s jednim čovjekom. Pozovite ga, nek to još uradi jednom, neće moći. Kaže, pa će se naljutiti Deđal, pa će ga pokušati zaklati. Ali će Allah dati da njegov vrat postane od bakra, pa neće moći. Pa će ga uzeti za ruke i za noge i bacit će ga u jednu od dvije rijeke. Deđal će sa sobom imati dvije rijeke. Rijeku vatri i rijeku dženneta. Ona koja je džennet, to je u osnovi vatra, a ona koja je vatra, to je džennet. O tome ćemo sljedeći put. Pa kaže, pa će ga baciti u tu koja je vatra. A kaže, u osnovi bacio ga je u džehennem. Ubacio ga u džennet. Ali pogledajte, u očima tih ljudi, ipak je Deđal pobjedio. Koja je to smutnja? Čovjek koji je toliki otpor dao, na kraju krajeva biva bačen po njima i njihovim očima u džehennem. A kaže Allah poslanik na kraju ovog hadisa, ovaj čovjek će imati najveći stepen šehadeta kod gospodara svjetova. Ali pogledajte tog iskušenja. Gledaš kako čovjeka popolavlja, popola i uspije da ga oživi. A sve mu to Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. I ništa se ne može desiti na zemaljskoj kugli osim sa dozvolom uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala. I sve to što Deđal čini jeste sa dozvolom uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala. Sve kako bi uzvišeni Allah znao i iskušao ljude da se vidi ko istinu govori, ako laže. Tu su, znači, braćo moja draga, samo neki pokazatelji koji ukazuju na veličinu smutnje i štetnosti Deđala. Sjećate se da smo u prošlom predavanju spomenuli neke faktore koji će nam olakšati i pripremiti nas za shvatanje ove tematike. Sjetite se samo da smo spomenuli izuzetno velik broj predznaka, malih predznaka sudnjeg dana i većina tih predznaka se već obistinila. Pa smo kazali da po velikom broju učenjaka islamskih prvi veliki predznak sudnjeg dana je pojava Deđala. Zato smo mi i odabrali da govorimo o Deđalu iz tog razloga, znači što bi svakim danom moglo da se pojavi Deđal, najveće iskušenje i najveća smutnja za čitavo čovječanstvo. Spomenuli smo neke faktore koji će vam sigurno olakšati shvatanje ove tematike. Spomenuli smo zašto je iskušenje Deđala najveće iskušenje za čovječanstvo od nastanka Adema alejhi selatu vesselam pa sve do sudnjega dana. Danas ćemo, ako Bog da, u ovom drugom i zadnjem predavanju koji se vezuje za ovu tematiku, spomenuti nekoliko stvari, inša Allah, vama poznatih, ali da se prisjetimo, koji su potrebne svakom čovjeku muslimanu koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i sudnji dan. Zašto je Deđal nazvan Deđalom? U arapskom jeziku riječ Deđal znači nešto prikrivati ili, hajde da kažemo, nešto zapetljavati, lagati. Zato Deđal s pravom nosi ime Deđal
jer on istinu prekriva neistinom i petlja ljudima. Što se tiče njegovih fizičkih svojstava, braćo moja draga, ako pogledamo u hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo da je izuzetno mnogo svojstava Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam spomenuo u hadisima koji nam opisuju Dejjala i njegova svojstva. Vidjet ćemo, braćo moja draga, da je zasigurno velika Allahova milost prema njegovim robovima. S tim treba da znamo da je iskušenje Dejjala veliko iskušenje. I o tome smo govorili u prošlom predavanju. Ali je Allahova milost prema ovom ummetu i njegovim robovima velika, tako da je dao da postoje izuzetno jasni znaci kako svaki insan, bez razlike bio školovan ili neškolovan, učen ili neučen, može da prepozna Dejjala i da shvati da to što on zagovara božanstvo i da pri sebi ima božanske osobine, da svaki insan može shvatiti da je to laž, da je to prevarant, lažu i smutljivac. Pogledajte jedni izuzetno interesantni stvari. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, iako nam je ukazao na njegova svojstva, do te mjere kao da čovjek vidi Dejjala, ipak je preporučio u svom ummetu da ako čuju za Dejjala, da ne žude susretu sa njim, već suprotno tome, da bježe maksimalno od njega. Zašto? Jer čovjek, braćo moja draga, ponekad pomisli da je jakog imana, ali kada se susretni sa velikim iskušenjima posusta. Zato kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježio imam Ebu Davud od Imrana ibn Husajna radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže Allahov poslanik, kada neko od vas čuje za Dejjala, neka bježi od njega. Pogledajte sada, kaže Allahov poslanik, tako mi Allaha. Allahov poslanik se kuni i kaže, tako mi Allaha. Čovjek će misliti da je mu'min, pa će doći i kada čuje ono što on propagira i kada vidi ono što on propagira, kaže, postaće od njegovih sljedbenika. Pogledajte šta znači ovdje jedna velika korist iz ovog hadisa, korist znanja. Ovaj hadis izuzetno malo ljudi zna. Zna za ovu smjernicu Allahovog poslanika, a ljudi radoznali, kada čuju za Dejjala, svako bi da ide, da vidi, pa ja neću. A vidjet ćete na kraju predavanja da će ljudi u to vrijeme vezati svoje supruge, majke, kćeri, kako se ne bi odazvali tom iskušenju. Zato Allahov poslanik u startu daje smjernice ummetu, ako čujete za Dejjala, ne ići, ne priželjkivati susret, bježi dalje od njega. To je izuzetno interesantna i bitna stvar. Ako čovjek razumno pogleda u Dejjala i njegova svojstva, vidjet će, braćo moja draga, da je izuzetno mnogo pokazatelja koji ukazuju da je on daleko od božanskih osobina za koje će on zasigurno govoriti da ima pri sebi. Zašto kažem, ako razumno čovjek pogleda? Pogledajte Allahove milosti prema nama, prema ovom ummetu i njegovim robovima. Da je dao da se njegove manjkavosti i njegove mane, da ih svako može primijetiti. Da se nalaze na njegovom tijelu, na mjestu gdje se ne mogu prikriti. Zamislite, Allah dželešanu je dao da je on čorav. Znači razlika između čoravog i slijepog je šta? Slijepa osoba ne vidi na jedno oko, a čorava ne vidi ga samo na jedno oko. Zamislite da je Allah dželešanu dao neku njegovu manu da mu je pod pazuhom. Obučeš košulju i to se ne vidi. Ili na leđima obučeš košulju i opet ne vidi se. Ali je Allah dao njegove manjkavosti u njegovim očima. Zašto? Da svako može da se uvjeri. Jer kako ako za sebe govoriš i prizivaš da si božanstvo, da si gospodar, pa kako sebe nisi mogao izliječiti i tvoje oči nisu u redu. Znači to je, braćo moja draga, razuman dokaz koji ga Allah subhanahu wa ta'ala ukazao preko Allahog poslanika alejhi salatu vesselam sljedbenicima ovog ummeta. I to je, braćo moja draga, jedno od svojstava kojim je Allahov poslanik najviše pažnje pridavao. Vidjet ćete u jednom hadisu, kaže Allahov poslanik, a ako se više zbunite i ne mognete razaznati je li Dejjal ili nije Dejjal, kaže, znajte da je on čorav, a vaš gospodar nije čorav. Znači to je jedno od najjačih svojstava kako čovjek može prepoznati Dejjala. Zato Allahov poslanik izuzetno mnogo hadisa izrekao po tom pitanju. Zato, ako pogledamo knjige islamskih učenjaka,
vidjet ćemo da po pitanju razumijevanja tih hadisa koji govori o njegovim očima imaju različite stavove. Većina islamskih učenjaka kaže da je Deđal čorav i da ne vidi samo na jedno oko, a to je desno oko. Zasnovali su svoj stav na hadisu Allahog poslanika koji u Buhari i Muslimu od Abdullahi ibn Omara. Allahog poslanik kada govori o Deđalu kaže Deđal je čoravog desnog oka kao da je uvehlo zrno grožđa. Znate kako je grožđe kada uvehni? Jednostavno znači uvehlo malo, takvo je oko Deđalovo desno oko. Ali imamo drugih vjerodostojnih predaja kod imama Ahmeda i drugih prenosilaca hadisa u kojima stoji da je Allahov poslanik ukazao i da je njegovo lijevo oko bolesno. Pa kaže Allahov poslanik, Deđal je čorav u lijevo oko, između njegovih očiju piši kafir i to će moći pročitati i pismeni i nepismeni. Hadis je zabilježen imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Većina učenjaka, moramo sada malo izići iz teme. Znači kada dođu dva hadisa koji su kao kontradiktorni na izgled, a kazali smo više puta, ne mogu dva vjerodostojna hadisa nikada biti kontradiktorna. Postoji načini kako se spajaju ti hadisi. Jedan od načina jeste da se da prednost nekim hadisima nad nekim. Ovdje su učenjaci dali prednost hadisima Buhari i Muslima i kazali su da je Deđal čorav u desno oko. Ali dolazi imam Nevevi, rahmetullahi alihi i mnogi drugi učenjaci i kaže nema potrebe da odbacujemo jedne hadise kada se može napraviti spoj. Pa on kaže Deđal ima falinku i bolestan je i njegove obodvoje oči su bolesne. Na desno ne vidi nikako i ono je uvučeno kao osušeno zrno grožđa. A desno, a lijevo oko, kao što je spomenuto u drugim hadisima, ono mu je ispupčeno. Pogledajte, braćo moja, kako ga Allah ponizio. Jedno oko uvučeno i kao zrno grožđa, a drugo opet ispupčeno. I on se nije mogao riješiti tih nedostataka. Zato Allah poslanik, kada govori o Deđalu, najviše šta potencira da je on čorav. Pa kako da sebi priziva svojstva božanstva, a on čorav. Također, od stvari koji nam ukazuju na neispravnost onoga što on zagovara, jeste i to, ovo je, braćo moja draga, jedna velika formula od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, na koju možemo vagati božanstva za oni koji se za sebe tvrde i prizivaju da su božanstva. A tu je, kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, u hadisu Tirmizije od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik kazao, znajte da nećete vidjeti svoga gospodara sve dok ne umrete. Znači ne može se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala našim očima na dunjaluku vidjeti. I zato svako onaj ko kaže da je božanstvo, a ti ga vidiš i ti živi na dunjaluku, znaj da je to neistina. Ne može se uzvišeni Allah vidjeti na dunjaluku. Tu zapamtite sebi jednu veliku formulu. I mu'min treba da vjeruje da se uzvišeni Allah ne može vidjeti na dunjalukom ovo dunjalučkim očima. Na osnovu ovog hadisa. Znači kako onda da povjeruje neko u Deđala i da kaže da je on božanstvo, da mu povjeruje, Allahu poslanik nam u vjerodostojnom hadisu kaže, znajte da nećete vidjeti svoga gospodara sve dok ne umrete. Ne može se vidjeti uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku. Također, od stvari i načina kako čovjek može prepoznati Deđala, jeste i to što je Allahova milost prema nama velika, pa je dao da između njegovih očiju na čelu piše KFR, kafir. I od Allahove milosti je i to da je dao da će ta slova moći pročitati svi mu'mini, bez razlike bili školovani ili neškolovani. Neko u slabosti svog imana i kaže, pa kako to čovjek ne zna čitati, pa zna tada to pročitati. Allahu ništa teško nije. Kada su Ibrahim alejhi salatu vesselam bacili u vatru, po našim nekim parametrima Ibrahim alejhi salam je trebao izgoriti. Kuni berdenu selamen. Ali Allah dželešanu u jednom momentu isključuje taj zakon fizike. I vatra više nema moć paljenja. Budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Tako Allahu nije teško da u momentu da mu'min koji nikada u životu nije harfa pročitao, zna da to piše na njegovom čelu KFR, kafir. Ali to je samo svojstvo kojim se odlikuju mu'mini. To će samo moći pročitati mu'mini. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Buhari i Muslima, nije poslan jedan poslanik, a da nije upozorio na smutnju čoravog lažljivca.
zaista je on čorav, a vaš gospodar nije čorav, između njegovih očiju piše kafir. Znači ovo je dokaz da između njegovih očiju piše kafir. A imamo drugi hadis u Muslimu u kojem Allah poslanik kaže dodatak, a moći će to pročitati svako onaj ko mrzi ono na čemu je deđal. I imamo treću predaju kod imama Ibn Huzeyme sa vjerodostojnim lancem prenosilaca gdje kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam moći će pročitati svaki mu'min pismen ili nepismen. Svako će moći pročitati te riječi, odnosno tu riječ na njegovom čelu. Možemo ovdje spomenuti uzgred da su ta slova su u stvarnosti, znači tu nije nikakva metafora, već baš da su tu stvarna slova napisana na njegovom čelu. Pogledajte koliko pažnje Allah poslanik posvećuje ovoj tematici do te mjere da je svom ummetu ukazao gdje će se tačno deđal pojaviti. Pa imate vjerodostojan hadis koji zabilježi imam Tirmidhi od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam zaista će se deđal pojaviti iz zemlje na istoku koja se zove Horosan. Tačno znači Allah poslanik ukazuje na mjesto odakle će izići deđal. Kaže, slijedit će ga ljudi na čija lica su široka kao štitovi kožni. Znači upisuje Allah poslanik lica ljudi koji će ga najviše slijediti. Što se tiče njegovog boravka na zemlji, to je također još jedan pokazatelj koliko Allah poslanik je toj tematici pridavao pažnje, pa nas je obavijestio koliko će ostati na dunjaluku. Pa nam je kazao Allah poslanik alejhi salatu vesselam da će deđal ostati na dunjaluku 40 dana. Prvi dan će biti kao godina, drugi kao mjesec, treći kao sedmica i četvrti i ostali 37 bit će kao klasični obični dani. I ovdje se postavlja pitanje da li će taj prvi dan koji će trajati godinu dana u stvarnosti biti godina dana ili je to samo težina tog dana pa da je, hajde da kažemo, to jedan vid metafori kao težan dan kao da je godinu dana. Ali naćemo odgovor u nastavku hadisa. Kada je Allahov poslanik obavijestio ashabe da će deđal ostati 40 dana na zemlji i da će prvi dan biti kao godinu, njegovi ashabi postavljaju pitanje. Pogledajte ovo pitanje, Allahu akbar. Kažu Allahu poslaniće, pogledajte tog ubjeđenja, kako oni vjeruju u to. Kažu Allahu poslaniće, ali u tom danu koji će trajati godinu dana, je li dovoljno da klanjamo 5 namaza ili treba da klanjamo više? Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ne, već procijenite nastupanje namaskih vremena. Znači u tom danu koji traje kao godinu dana treba svaki namaz na njegovo vrijeme klanjati. Pogledajte u ovom hadisu dvije velike koriste. Prva korist, pogledajte ashaba kako čvrsto vjeruju u to što čuju od Allahog poslanika. Pa pitaju kako Allahu poslanik da se u tim vremenima ponašamo. Da li tada treba klanjati samo 5 rakat namaza ili onoliko koliko se treba klanjati tokom cijele godine. Pogledajte te razlike između ashaba, koliko pažnji namazu posvećuju, a pogledajte stanja ummeta danas. Koliko je ljudi u rahatluku, bez ikakvih iskušenja i da sebi za pravo da ostavi namaz. A kazali smo u prošlom predavanju kako će teške godine biti kada se pojavi deđal. Godinu dana će Allah dati da ne pada kiša i da iz zemlje ništa ne izraste. Dolazi deđal, oživljava ljude na oči ljudi. I u tim momentima, braćo moja draga, sve se to dešava. Ashabi tada pitaju kako ćemo se ponašati u tom teškom momentu. Hoćemo li klanjati samo 5 vakata? Razmišljaju o namazu. Na osnovu ovog hadisa, znači to je ta druga korist, islamski učenjaci su dali fetvu za mjesta gore po Evropi i druga mjesta gdje dan traje 6 mjeseci ili više, da je obaveza da se klanja i da se posti shodno najbližoj državi u kojoj, hajde da kažemo, normalno izlazi i zalazi sunce. Na osnovu ovog hadisa, što je opet pokazatelj sveobuhvatnosti ove vjeri, koja nije ostavila ni jednu stvar, a da je nije precizirala. I Islam ima odgovore za sva pitanja. Također, od stvari koji se vezuju za deđala i čovjek ih treba poznavati, zato što se za njih vezuju koristi. Jer, braćo moja draga, mnogo je toga što bi čovjek mogao spomenuti o deđalu,
ali zbog skučenosti s vremenom spomenut ćemo neke najbitnije stvari. On će se izuzetno brzo kretati po zemlji. Znači za godinu i 75 dana, 2,5 mjeseca, on će obići cijelu zemaljsku kuglu. Što znači da mu je potrebno se brzo kreći. Zato kaže Božji poslanik, kretat će se tako brzo kao što vjetar nosi kišu. Vidjeli ste kako kiša danas se javi u Njemačkoj, mi znamo da će sutra ako Bog da biti kiša u Bosni i Hercegovini. Znači brzo dolazi. Tako će i Deđal brzo hoditi zemlju. Ovdje postoji također jedna korist, a to je da je to jedan od razloga što će ga mnogo ljudi slijediti. Zašto? Zato što će brzo prolaziti. Ljudi nemaju vremena da sa njim sjednu, porazgovaraju, da vide njegove osobine, da se uvjere u njegove nedostatke. Ti kad vidiš čovjeka, sa njim sjediš godinu dana, razgovaraš, slušaš njegova mišljenja, onda možeš shvatiti da li je istina to što poziva ili nije. Ali on će brzo prolaziti dunjalukom i ljudi će se odazivati. Kazali smo da će Deđal obići svu zemlju, osim neka mjesta koja je izuzeo i spomenuo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnim hadisima. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ne postoji mjesto na zemlji, poslušajte, ne postoji mjesto na zemlji, a da Deđal neće doći u njega, osim Mekke i Medine. Osim Mekke i Medine. Pa nastavlja Allahu poslanik i kaže, s koje god strane pokuša ući u Meku i u Medinu, dočekat će ga, kaže, melek sa sabljom i neće mu dozvoliti da uđe niti u Meku, niti u Medinu. Pa nastavlja Allahu poslanik pa kaže, Deđal će doći do Medine, pa će odsjesti u blizini Medine, pa će se Medina zatresti, 3 zemlje otresa, zatrijeće se Medina, pa će izići iz Medine svi licemjeri i licemjerke, svi griješnici i griješnice. Svi će izići u susret Deđalu. A u vjerodostojnim predajama kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nakon što je spomenuo da je to čišćenje Medine, kaže taj dan će Medina izbaciti svu nečistoću iz sebe, kao što kovački nije čisti željez. Kaže se u vjerodostojnim predajama, kaže najviši sljedbenika Deđalovi će biti žene. Pa nastavlja Allahu poslanik i kaže do te mjere da će ljudi dolaziti kući, pa će vezati svoju majku, svoju kćerku, svoju sestru, svoju tetku, samo da ne bi otišli da se ne odazovu Deđalu. I kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, taj dan se zove Jeumul Halas, dan odstranjivanja istine od neistine ili dan izbavljenja. Znači kada će se razlučiti ko je Deđalova stranka, a ko nije. Ovaj hadis, znači koji smo spomenuli, zabilježio imam Ibn Huzejme sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Također šejh Albani rahmetullahi alejhi spominje interesantnu predaju koja govori o tome gdje će sve Deđal doći. I kaže se u predaji imama Ahmeda da je Allahov poslanik kazao Deđal će ostati na zemlji 40 jutara. Neće ostati mjesto da neće doći Deđal do njega. Osim Mesdžidul Haram, Meka, Medina, brdo Tur i Mesdžidul Aqsa. U ovom znači rivajetu Allahov poslanik spominje još dodatne dvije, znači dodatna 2 mjesta gdje neće Deđal moći doći. Naravno, kada govorimo o Deđalu, prošli put smo govorili o jačini te smutnje. Postavlja se pitanje kako čovjek da se zaštiti od svega toga. Pošto kažemo, non stop to ponavljamo, da je naša vjera potpuna i savršena. I ukazala nam je na sve. Znači kako čovjek da se ponaša u svakoj situaciji. Vidjet ćemo ako pogledamo praksu Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, da je, hajde da kažemo, viši način kako čovjek može da se zaštiti od Deđala i njegove smutnje. Prvi onaj način koji smo spomenuli na početku jeste da čovjek kada čuje za Deđala ne treba da žudi za susretom sa njim, već suprotno tome treba da bježi od njega. Čak je došlo vjerodostojnim predajama da je poslanik kazao ljudi će kada čuju za Deđala, mu'mini, bježaći u brda. Bježaći od mjesta kojim će on dolaziti, gdje će dolaziti i puteva kojima će on prolaziti. Također, ako pažljivo pogledamo praksu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo da je ovoj tematici zbog njene bitnosti pridavao mnogo pažnje. To jeste kako se zaštititi od svega toga. Pa ćemo vidjeti u vjerodostojnim hadisima, hadis Buhari i Muslima ga Aiše radijallahu ta'ala anha, da je Allahov poslanik se u namazu, to jeste prije tešehuda,
da je tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala, on, Allahov poslanik, traži da ga Allah dželešanu zaštiti od 4 stvari. Od kabura, iskušenja kabura, od iskušenja života i smrti i od iskušenja Dejjala. U ovoj predaji Buhari i Muslima i da je se utjecao od dugova. Pa mu dolaze ljudi i kažu Allahu poslaniće, zaista se mnogo utječeš Allahu od dugova. Pa kaže Allahu poslanik, čovjek kada je dužan, kaže kada govori on će i slagati, a kada i obeća on će i pronevjeriti. Dugovi. Zato se Allahu poslanik utjecao Allahu dželešanu da ga sačuva od dugova. Znači, to je praksa Allahog poslanika, Allahovog miljenika, najveličanstvenije i najbolje osobe koji ikada kročila planetom. On se utjecao, tražio od Allaha zaštitu. I s druge strane, ako pogledamo druge rivajete, kao što je rivajet imama Nesajije, naredio je ovom ummetu, naredba, a mi znamo šta naredba znači. Naredio je ovom ummetu da traži zaštitu kod Allaha dželešanu od Dejjala. Pa kaže Allahov poslanik u hadisu Nesajije, tražite od Allaha zaštitu od 5 stvari. Pa kaže kabur, iskušenje života i smrti, Dejjal. Naređuje Allahov poslanik, zato ćete naći u prvim generacijama da je bilo učenjaka, da kada bi njegovo dijete klanjalo, kaže, jesi na kraju učio tu dovu? Kaže, nisam. Naredio bi mu da ponovi namaz. Pogledajte, naredbena forma, a tako su to prve generacije shvatale, da znači da su znali narediti svojoj djeci da ponovi namaz, zato što nisu na kraju namaza učili ovu dovu u kojoj traži znači zaštitu od Allaha subhanahu wa ta'ala protiv Dejjala. Također od načina kako se čovjek može zaštititi od Dejjala jeste i učenje sure Kehf. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu kaže, koji je zabilježio imam Muslim, ko bude iskušan, pogledajte, ko bude iskušan, neko bude želio i išao, ne, znači iskušan čovjek ne može to izbjeći. Pa kaže Allahov poslanik, ko bude iskušan da se sretni sa Dejjalom, neka mu prouči prve ajete sure Kehf. Time će se, kaže, zaštititi od njegove smutnje. A imamo vjerodostojan rivajet također kod imama Muslima, ko nauči prvi 10 ajeta. Znači u ovom prvom hadisu jeste kaže neka mu prouči prve ajete sure Kehf. A u ovom rivajetu, znači Allah poslanik pojašnjava i kaže neka mu prouči prvi 10 ajeta sure Kehf. I na taj način će se, kaže, zaštititi od smutnje Dejjala. Ima rivajeta u kojima stoji i da je to zadnjih 10 ajeta sure Kehf, ali šejh Albani rahmetullahi alihi kaže da su ti rivajeti iznimni rivajeti. Znači da se ne mogu koristiti kao validni šerijatski dokazi. Dolazimo do nekog, hajde da ga nazovemo, kraja ovog našeg druženja, a to je smrt Dejjala. Svima nam je poznato kako će završiti Dejjal, da će ga ubiti Isa alejhi salatu vesselam, muslimani, mu'mini, vjernici vjeruju, da Isa alejhi salatu vesselam nije ubijen niti je razapet, već ga je uzvišeni Allah dželle dželaluhu uzdigao i pred sudnji dan će sići, spušten će biti s nebesa i on je taj koji će ubiti Dejjala. U hadisu koji zabilježio imam Muslim rahmetullahi alihi stoji, sjećate se prošli put kada smo govorili kako će Dejjal onoga mu'mina prorezati pilom pa će ga oživjeti. Pa kaže Allah poslanik, nastavlja taj hadis pa kaže, on će tako nastaviti ići zemljom i pravit će smutnju, fesad, nered, dok ne siđe Isa ibn Marijem, sin Merjemin. On će, kaže, sići kod bijelog minareta istočno od Damaska. Pogledajte precizni opisa, braćo moja draga. Sići će, kaže, kod minareta, bijelog minareta istočno od Damaska, sići će na način što će se držati za krila meleka. Pogledajte kako Allah poslanik precizno opisuje. Pa kaže Allah poslanik, nijedan nevjernik neće osjetiti njegov zadah, znači njegov da, a da će ostati živ. Svi nevjernici koji samo osjeti njegov da, umrijeće odmah. A kaže, njegov da će se osjetiti onoliko koliko vidi njegove oči. Isa ibn Marijem, ovaj hadis je znači vjerodostojan. Kazali smo prošli puta i sada da ga je zabilježio imam Muslim od Neuvas ibn Sam'ana radijallahu ta'ala. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, on će progoniti Dejjala i stići će ga kod ulaza u grad koji se zove Lud i gdje će ga ubiti. Danas imate taj grad u Palestini koji se zove Lud. Stići će ga, kaže, kod ulaza u taj grad i tu će ga
ubiti. Nakon toga dolazi ona poznata bitka koja je spomenuta mnogim hadisima od strane Allahog poslanika alejhi selatu vesselam, kada će muslimani ratovati sa židovima, kada će Allah dželešanu dati moć svemu da govori. Čak se spominje u hadisu da će govoriti i zid, i kamen, i drvo, i životinje. I svi će govoriti: o mu'mine, o Allahov robe, dođi iza mene se je sakrio, židov dođi i ubi ga. Znači tu je također vjerodostojan hadis, da ga ne spominjemo, znači ja ga imam ovdje zabilježeno, ali zbog skučenosti s vremenom ne bi da dužimo. Na kraju, nakon što smo spomenuli, i to je obaveza da vjerujemo da je to istina, da je Isa alejhi selatu vesselam taj koji će tu smutnju završiti tako što će ubiti Deđala. Postavlja se ovdje još dva interesantna pitanja koja bi lijepo bilo da poznaje mu'mina, to je da li je Ibn Sayyad bio Deđal ili nije? I na kraju, da li je Deđal bio živ za života Allahog poslanika i da li je živ danas? Što se tiče ličnosti Ibn Sayyada, možda mnogi niste čuli za tu ličnost, a sada ćete vidjeti kroz hadise. Preporučujem da pročitate prijevod hadisa Muslimove zbirke, pa ćete vidjeti tamo jedno čitavo poglavlje koji možda ima i do 10 hadisa koji govori o Ibn Sayyadu. To je jedna izuzetno tajanstvena i komplikovana ličnost. Čak Allahov poslanik alejhi selatu vesselam u početku nije imao definisane stavove po pitanju te osobe. Pa ćemo naći tamo u vjerodostojnim hadisima. Jedan od tih hadisa jeste hadis Omera radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik jedne prilike krenuo u potragu za tim Ibn Sayyadom, koji je bio židov, pa je na kraju prihvatio islam. Krenuo je da ga traži sa grupom ashaba, među kojima je bio i Omer radijallahu ta'ala anhu. Pa su ga našli da se igra sa dječacima kod tvrđave Benu Maqaleta. Igrao se sa dječacima, a kaže prenosioc hadisa, on je u to vrijeme, kaže, skoro da je već bio punoljetan. I nije primijetio Allahov poslanika, sve dok nije došao Allahov poslanik do njega i udario ga po leđima. Pa mu je kazao: vjeruješ li da sam ja poslanik? Pa kaže: ja svjedočim da si ti poslanik nepismenih ljudi. Ja svjedočim da si ti poslanik neučenih ljudi, nepismenih, ummidjin. Ali pogledajte, obraća se on poslanik pa kaže: a svjedočiš li ti da sam ja poslanik? Kaže Allahov poslanik: ja vjerujem u Allaha i njegove poslanike. I onda između njih se tu desio jedan razgovor koji je malo duži, a možda bi onaj bio težak za shvatiti svima nama. Na kraju tog razgovora kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, a to je poenta ovog hadisa, zbog čega ga i citiramo, kaže: Allahov poslaniče, pusti me da mu glavu osjećam. Nema kod Omera za Afrikanci. Pita on tebe da li ti svjedočiš da je on poslanik. Pusti me, kaže, da mu ja osjećam glavu. Kaže Allahov poslanik, što ukazuje da poslanik nije znao u početku ko je. Kaže: ako je Deđal, nećeš mu moći naštetiti. A ako nije, kaže, onda nema nikakve koristi od njegovog ubijstva. Što znači ni poslanik u početku nije znao je li Deđal. Jer vidite odgovora, kaže: ako je Deđal, nećeš mu moći ništa nauditi. Jer Deđal treba poslije da se pojavi. A ako nije Deđal, onda, kaže, nema nikakve koristi od njegovog ubijanja. Koliko je to tajanstvena ličnost, govori nam činjenica da ima Muslim zabilježio predaju od Muhammeda ibn Munkedira, jednu poznatog tabi'ina. Kaže: čuo sam Džabira radijallahu anhu da se kunje Allahom da je Ibn Sayyad Deđal. Pa sam ga, kaže, upitao: kunješ se Allahom? Kaže: da, kunjem se zato što sam čuo poslanika čuo sam Omera da se kunje pred poslanikom da je Ibn Sayyad Deđal, i poslanik je, kaže, prešutio na to sve. Pogledajte, dvojica ashaba, Džabir radijallahu anhu i Omer, smatrali su i kunu se Allahom da je Ibn Sayyad bio Deđal. I on u osnovi jeste Deđal, ali vratimo se na početak predavanja i kazali smo šta je Deđal. Deđal je lažljivac. On jeste jedan lažljivac, ali nije onaj Deđal koji treba da se pojavi na kraju, znači, hajde da kažemo, dunjaluka i ovog vremena. Zato ćemo naći mnogi učenjake, kao što je Ibn Tejmije, Ibn Kathir i mnogi drugi, da su kazali za njega, kada su sabrali sve te hadise, da je on samo jedan vračar, da je to jedan lažljivac, smutljivac, a da nije onaj Deđal koji treba da se pojavi. I na kraju ćemo spomenuti jedan argument koji će nam potvrditi na kraju ispravnost ove teorije koju je spomenuo šejhul Islam Ibn Tejmije, a to je da Ibn Sayyad nije bio taj Deđal koji treba da se pojavi,
Pa to nam ukazuje poznati hadis, inšallah, vama je većinom poznat, ali ćemo ga citirati malo i sažeto, a i malo u široj nekoj verziji, kako bi zaista znali nešto više o tom hadisu. Hadis koji zabilježio Imam Muslim i mnogi drugi. Od Fatime bintu Qajs. Kaže ova ashabika, radijallahu ta'ala anha, jedne prilike sam čula telala, znači glasnika, da zove, kojeg je poslao Allah poslanik, da savira narod, okuplja narod, dođite u džamiju da klanjate. Kaže, pa sam se odmah uputila u džamiju. Klanjala sam, kaže, u prvom safu iza ljudi. Znači, prvi saf do ljudi. Kaže, pa kada je završio Allah poslanik, alaihi salatu wasalam, popeo se na minber, nasmiješio se i kaže, znate li zašto sam vas okupio? A sahabi iz edeba kažu, Allah dželešanu i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže Allah poslanik, nisam vas sazvao da bi vas poticao na nešto, niti da bi vam nešto zabranio. Ne. Kaže, već došao mi je Temim ed-Dari, koji, kaže, bio kršćanin, pa je danas prihvatio islam, dao je prisegu i pričao mi je nešto što mi se, kaže, svidilo. To se podudarilo i poklopilo sa onim što sam vam ja govorio, pa sam želio da vam to prenesem. I onda Allah poslanik kaže, obavijestio me Temim ed-Dari, da je on sa skupinom svojih ljudi iz svog plemena, 30 ljudi, ukrcali su se, kaže, na lađu. I krenuli su na putovanje i ostali su na moru, znači oluje su ih nosile, mjesec dana su ostali na moru. 30. dan su došli, kaže, do jednog ostrva. Pa su spustili čamce i otišli na to ostrvo. Na tom ostrvu su seli životinju, neko biće, kaže, prenosi Allahov poslanik, ovo su riječi Allahov poslanika. Kaže, toliko je bila dlakava i čupava da nisu mogli raspoznati njegov prednji dio od zadnjeg dijela. Toliko je bila čupava i runđava. Pa su joj rekli, ko si ti, teško tebi, šta si ti, ko si? Pa kaže, ja sam džesase. Od glagola u arapskom džesese i u džesisu špionirati, kao neki špijun. Pa im kaže, idite kod čovjeka u dvorac, on kaže, čeka, željno čeka, kaže, vaše vijesti. Pa se ljudi uplašili, pa smo pomislili da je to šeitan. Pa su požurili u dvorac i kaže, tamo smo došli, sreli smo čovjeka, velikog čovjeka, jakog čovjeka koji je bio sav ukovan u lancima. Njegove ruke su, kaže, bile svezane za vrat, a na njegovim nogama od koščice do koljena, tu sve u hadisu precizno pojašnjeno, kaže, su bili okovi. Kaže, pa nas je upitao, ko ste vi? Pa smo mu kazali, mi smo ljudi, Arapi. Desilo se tako da smo bili mjesec dana na moru, pa smo vidjeli vaše ostrvo, pa smo došli, pa smo sreli ovu životinju koja se predstavlja kao džesase, pa nas je uputila tebi. Pogledajte sad tog razgovora. Traži oni od njega da se on njima predstavi. Pa kaže, odgovorite mi na neka pitanja, pa ću ja vama kazati ko sam i šta sam. Pa kaže, prvo pitanje, obavijestite me o palmama Bejsani. Palme, mjesta koji se zove Bejsana. Kaže, oni šta te interesuje tim palmama? Kaže, ili i sad rađaju, daju im plodove? Kažu, rađaju. Kaže njima, još malo pa će prestati davati plodove. Kaže, drugo pitanje, obavijestite me, kaže, o Taberiji, jezer Taberijskom. Kaže, šta te interesuje u tom jezeru? Kaže, ima li u njemu ikakve vode sada? Kaže, ima dosta vode. Kaže, brzo će doći vrijeme kada će presušiti to jezero. Kaže, opet sljedeće pitanje, obavijestite me o izvoru Zogar. Poznati izvor. Kaže, šta te interesuje o njemu? Kaže, ima li u njemu vode? Da li stanovnici koji žive blizu njega navode, znači navodnjavaju svoje usjeve sa njegovom vodom? Kažu, da, radi. I on ništa na to nije odgovorio, već postavlja novo pitanje pa kaže, šta je uradio poslanik? Šta je uradio poslanik? Pa kažu oni, prešao je iz Mekke u Medinu. Allah poslanik je već učinio hidžu. Kaže, su li Arapi ratovali protiv njega? Kažu, jesu. Kaže, bolje im je da mu se pokori. On njima odgovara, bolje je bilo Arapima da mu se pokori. Allah najbolje zna, možda je to bio razlog što je Temim ed-Dari prihvatio islam. Pa kaže, on onda se predstavlja i kaže, ja sam Dejjal, Mesih Dejjal. I samo kaže što nije nastupilo vrijeme kada će mi Allah dželešanu dozvoliti da iziđem na zemlju.
gdje ću ostati 40 dana i neće ostati ni jedno mjesto na Dunjaluku da ga ja neću obići osim Mekke i Medini. Neće ostati, kaže, ni jedno mjesto na Dunjaluku, a da ga ja neću obići osim Mekke i Medini. Kaže, kada god krenem ući u Meku ili Medinu, dočekat će me melek sa isukanom sablom i neće mi dozvoliti da uđem niti u Meku, niti u Medinu. Pa kaže, sada prenosioc hadisa Fatime bintu Qajs, pa je Allahu poslanik pritisnuo štapom u svoj mimber i kaže, ovo je Tajiva. Znači Medina, inače u arapskom oni je zovu drugim imenom Tajiva. Kaže, pa je 3 put ponovio, ovo je Tajiva, ovo je Tajiva, ovo je Medina. To je, kaže, ono što sam vam ja govorio. Pa i pita poslanik, jesam li vam ja govorio da neće Deđal ući u Meku i Medinu? Pa oni kažu, jesi. Vidite, kaže, moj govor se podudario sa govorom Tamima Ad-Darija. I onda Allah poslanik završava ovaj hadis, kaže, on je u moru Šama. Ne, onda kaže, ne, on je u moru Jemena. I onda na kraju poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ne, on je prema istoku. On je prema istoku, on je prema istoku. 3 puta je kazao pokazujući svojim rukom prema istoku. I kaže Fatima, radijallahu ta'ala anha, ovo sve sam čula i zapamtila od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Ovaj hadis, znači vjerodostojan, zabilježio ga ima Muslim i njegovu vjerodostojnost. Ne postoji znači nikakva sumnja u njegovu vjerodostojnost, a on je ujedno odgovor, znači da Ibn Sayyad nije osoba čije pojavljivanje se očekuje, a ujedno je to dokaz da je Deđal bio živ za života Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, i da čeka samo moment kada će mu biti dozvoljeno od strane uzvišnog Allaha da se pomoli. Molimo Allah dželešanu da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti